Skoro 4000 tone opasnog grita koji je iz brodogradilišta Bjela izvezen u Ukrajinu potiče iz Porto Montenegra, pokazuje istraživanje koje je sprovela nevladina organizacija MANS. Oni su u saradnji sa regionalnom mrežom za istraživanje kriminala i korupcije ustanovili da je pokrenuta policijska istraga zbog sumnje da je firma ARK, koja je trebalo da primi toksičnu materiju, falsifikovala dokumentaciju i da je analiza pokazala da je riječ o veoma otrovnoj materiji. Adriatic Marinas, koja gazduje tim kompleksom, napravila poseban ugovor sa kompanijom Valgo Montenegro, koja je ćerka kompanije Valgo, koja je angažovana na projektu remedijacije tla u Bijeloj. I sad, zvanično objašnjenje kompanije Adriatic Marinas jeste da su oni iskoristili fizičku bliskost, fizičku blizinu kompanije Valgo i brodogradilišta i činjenicu da je kompanija Valgo već izvozila određene količine grita za Španiju u tom periodu. Prema navodima iz Mansa, kompanija koja gazduje Porto Montenegrom tvrdi da je grit iz Tivta pomješan sa drugim materijalima i da je tako poslat u Ukrajinu, dok je Valgo u pribavljanju dozvole za izvoz naveo da se radi isključivo o gritu iz Porto Montenegra. Mi smo pitali CETI u procesu istraživanja ove priče da nam pojasni šta je razlika, kako je moguće da Ukrajinci tvrde da je grit opasan i da ima izrazito izražen kancerogen i mutagen efekat, dok naša laboratorija tvrdi da se radi o neopasnom kontaminiranom gritu i zvanično obrazloženje CETI-a je da se radi, sudeći po ovome što smo i mi dostavili, da se radi o apsolutno različitim uzorcima, ali i da su metode uzorkovanja i analize različite u Crnoj Gori i Ukrajini. Projekat remedijacije tla finansira Svjetska banka. Ukoliko se grit vrati iz Ukrajine u Crnu Goru, Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma će zahtijevati da kompanija Valgo snese sve troškove. Zbog čega se pojavila razlika u analizama, pitali smo predstavnike Centra za ekotoksikološka istraživanja, Agencije za zaštitu životne sredine, kompanije Valgo i Porto Montenegra, ali nam odgovori još nisu stigli.